Roman Aleksandar Jovanović, kapiten ekipe, Igor Pantić, Ivan Dragičević, Uroš Nikolić, Stefan Rudić, Miloš Stajković, Damir Anđelović, Ivan Davidović, Milan Blagojević, Miloš Rošević, Aleksandar Mitrović. Te ekipe, dakle, još jednom to... Odmah na startu, pogodak za gosti iz Bačke Palanke, strelac igrač sa brojem 18, Vukašin Bogdanović, 19-godišnjak u redovima gostiju. Utakmice 2-0, vode gosti, strelac igrač sa brojem 9, Tomislav Todorović. Pravo vreme, 45. minut, 2-1, smanjuje Timok. Zlaz Damir Anđelović, igrač sa brojem 16. Dakle, vidite, oni vas prikavaju se. Tako.
2-2, strelac Pantić sa Vele tačke, 85. minut. 15. kolo Prve lige Srbije, 5 minuta pre kraja, igrač više na terenu, 2-2, Timog Bačka. Podela bodova, na kraju je zanimljiva utakmica, 15. kolo Prve lige Srbije, Timog Zaječar, Bačka, Bačka Palanka, 2-2. Sljedeći vikend, ponovo meč ovde na gradskom stadionu pod Kraljevicom, Timog će dočekati ekipu Zlatibora. Thank you.